U Velikoj Britaniji raste popularnost takozvanih dobrotvornih prodavnica u kojima se prodaju polovne stvari a čiji prihodi idu u dobrotvorne svrhe. U Crnoj Gori građani češće doniraju nego što kupuju nošenu garderobu. Ulazila jesam, ono bilo sam par puta, možda i jesam uzela, neka ali ne baš tako često. Kupujemo polovno, prijemno, ne mislim polovno na pijaci, ali polovnu kupujem. Ja lično nisam. A zašto? Pa ne znam, ja pravo da kažem, rijetko uopšte kupujem kod nas, gledam da to obavimo i na Bilo da vam novčanik ne dozvoljava ili volite retro stvari, u second hand shopovima možete se obući od glave do pete jeftinije od cijene prosječnih farmerki iz butika. Pantalona se kreću od 2 do 6 eura, jakne od 5 do 18, <clears throat> dukseve imamo od 2 do 8 eura, suknje od euro do 6 šorcevi od 2 do 4 eura. Predrasude mnoge ljude drže dalje od ovakvih šopova, smatra modna dizajnerka Milena Đurđić. Postoje predrasude, znači da je da, da, da jeftine, znači da obično tamo zalazi narod koji nema para i da je to nekvalitetno. Poznato je da za stil nije potreban novac, već ideje. Milena je predložila našim gledalcima kako da na pravi način iskombinuju jeftine komade odjeće traperice muška. Pogledajte kako je dobar teksas. Znači i boja i materijal je odličan. Ovaj, I zaista je ovdje znači, možete naći zaista prelijepe farmerice. Za razliku od zapada, kod nas još uvijek nisu zaživjele ni takozvane vintage radnje u kojima se prodaju stari i jeftiniji, ali ne i nošeni komadi garderobe. Njihove mušterije su i brojne poznate ličnosti. Primjer da je Anđelina Jolie prije dvije godine kupila haljinu koja je koštala cijelih 25 dolara i to je znači rekla prosto cijelom svijetu, znači znala je obična crna haljina. Milena je malu crnu haljinu pazarila čak jeftinije od Anđeline. Košta cijelih 8 eura, ali pogledajte ta, tu formu i taj kroj. Ovo je e, ovaj, pliš, E, meki pliš e, fiš, sa fišbajnima, znači da bi držali tu gore strogu formu. Naši građani su i pored stalnih žalbi o visokim cijenama i dalje spremni da za farmerke izdvoje polovinu svoje plate. Snobizam ili želje da se bude u trendu?